Danas kada otvaramo prvi javni akvarijum u Crnoj Gori, u gradu Instituta za biologiju mora u Kotoru, ova generacija naučnika i saradnika i zaposlenih Instituta za biologiju mora ispunjava neku višedecenijsku želju ranijih kolega da se u Crnoj Gori otvori jedan ovakav sadržaj i po prvi put da se otvori jedan dio Instituta za biologiju mora za javnost. Akvarijum Boka nazvan je po jednom od najljepših zaliva na svijetu, Bokotorskom zalivu, i u njemu će biti prezentovano, možemo da kažemo, jedan predivni svijet Bokotorskog zaliva i Jadranskog mora. Osnovna misija Akvarijuma Boka kao i Instituta za biologiju mora uopšte jeste prije svega zaštita morskog ekosistema, Crnogorskog primorja, a akvarijum će zajedno sa ostalim laboratorijama u institutu predano raditi na zaštiti ugroženih vrsta morskih organizama, zatim radit će edukativne programe za najmlađe, zavisno od uzrasta, a također bit će mjesto za okupljanje svih ljubitelja morskog ekosistema u Crnoj Gori i šire. Nadamo se da ćemo, pored grada Kotora, koja je svojevrsna svjetska turistička atrakcija, akvarijum Boka biti i njen dio, novi njen dio, i upotpuniti turističku ponudu ne samo grada Kotora, već i Crne Gore uopšte. U akvarijumu Boka bit će prezentovan, kao što sam rekao, raznovrsnost morskog ekosistema, a gledat ćemo da postavka u akvarijumu se mijenja vremenom i da imamo tematske izložbe, a također otvoreni dio dvorišta, tako da kažem, koju funkciju akvarijuma, također će biti dio edukativnog programa Instituta za biologiju mora, tako da se nadamo čim prođe pandemija koronavirusa da ćemo imati prve posjedioce i naravno sa zadovoljstvom da prikažemo sve ono što smo uradili do sada i da nadam se da će se svi uživati u predivnom svijetu Jadranskog mora.